Za razliku od industrijske proizvodnje na nivou cele Srbije, koja beleži pad od 5,7%, u regionu Severa Bačke i Potisje u posmatranom periodu registrovan je pad obima ove proizvodnje od 1,3%. Istovremeno, obim spoljnotrgovinske razmene od 1,2 milijarde dolara ima suprotna kretanja, odnosno beleži rast u posmatranom periodu od 16,5%. Izvoz od oko 650 miliona dolara je za 19,5% veći, dok je pokrivenost uvoza izvozom, odnosno suficit regiona, na nivou od 12,8%. I dalje je prisutno tržište Evropske unije sa preko 73% robne razmjene se radi sa Evropskom unijom, 10% je sa zemljama CEFTA, a negde oko 3-4% je sa Ruskom federacijom, odnosno sa Carinskom unijom oko 7%. Pa kad pogledamo te tri grupacije, onda čak 91% ukupne robne razmjene radi se sa ova tri velika tržišta. Komora nastavlja i pripreme za skupštinu koja će biti održana u decembru, a na kojoj će dominirati pitanje agrarne politike za narednu godinu i na kojoj se očekuje prisustvo ministarke poljoprivrede. S tim da za sad zaista imamo potvrdu iz ministarstva, da dođe i ministarka i državni sekretar. Dug je period, teška su vremena, menjaju se situacije, ali sigurno ćemo imati adekvatnog sagovornika za tu priču. Poslije svih pitanja koja su otvorila na odbore, imamo jednu čistu sliku da vidimo kako da se postave firme za iduću godinu. Sa sednice Upravnog odbora Regionalne privredne komore Subotica također je potekla inicijativa ka Ministarstvu financija na osnovu predloga preduzeća zaduženih u inostranstvu da se odloži primjena uredbe o kontnim pozicijama, pošto će rješenja te uredbe potencijalno stvoriti velike probleme na osnovu kursnih razlika.